prezentirali bankama i prihvaćenje koje smo planirali da budu, odnosno da budu ovaj kreditori, ovaj biznis, ovaj povraćaj sredstava bi bio za 7 godina. Znači sredstva od preko 12 miliona bila bi povraćena za 7 godina. A što se tiče povoljnosti koje bi imali ili doprinosa, ako hoćete, zapošljavala bi samo na žičari 8, a što se tiče restoranskih dijela preko 20 ljudi, računajući da će to biti u sastavu našeg preduzeća. Inače, indirektno, to je mnogo veći broj